Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođen dan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristos spi, sveta djeva nad njim di. U pećini Opštinski odbor Zdrava Srbija Obrenovac svim svojim sugrađanima kao i svim građanima Republike Srbije koji današnji praznik proslavljaju po julijanskom kalendaru želimo da čestitamo Banji dan i Božić. Da u ovoj godini pre svega budete dobrog zdravlja, da više vremena provodite sa vašom porodicom u ljubavi, sreći i radosti. Da sve ono što niste uspeli da ostvarite u protekloj godini, da to uradite u ovoj. Dragi moji, mir Božiji, Hristos se rodi. Srećan Božić svima. Sinoćas rodi nam se Hristos spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pokliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Pokliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Nek mir svuda caruje, nek se srce... Мы тоже хотим поздравить всех граждан Российской Федерации, которые живут в Сербии. С праздником, дорогие друзья! Дай Бог, чтобы у вас вот в этом году все было как положено. Самое главное – здоровье, остальное будет. Еще один раз поздравляем с Рождеством и с новым 2024 годом. С праздником вас! Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođen dan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću